Poštovani gledalci, pratit ćete snimak utakmice drugog kola Prve lige Srbije u fudbalu između domaćeg Borca iz Čačka i Radničkog iz Kragujevca. Možemo slobodno reći derbi, komšinski derbi u Čačku pored Morave i duel starih rivala Radničkog i Borca. Posle nekoliko sezona ovi timovi se sastaju u prvenstvenom meču, s obzirom da je najpre Radnički ispao u niži stepen takmičenja i Superlige, a zatim i Borac. Sjajna atmosfera na stadionu pored Morave, tu je grupa navijača iz Kragujevca. Čujete njihovu pesmu. I nadamo se da ćemo gledati zanimljivu i dopaljivu igru oba tima. Radnički u plavim dresovima. Slobodan udarac za kragujevački tim. Da, sačekamo da se izvede ovaj prekid, pa ću saopštiti i sastave timova. Dakle, prva šansa da se ugrozi gol Borca za kragujevački tim. Varjačić je uputio centaršut, evo prilike, ipak siguran golman Borca Mišić. Evo sastava timova. Za Radnički nastupaju na golu Rajičević, 4 Markišić, 5 Ilić, 6 Alalić, 7 Todorović, 8 Dimitrić, 10 Lukić, 11 Vujasin, 15 Petrović, 17 kapiten Varjačić i 19 Ratković. Sastav Borca, na golu je Mišić, 5 Tasić, 8 kapitan ekipe Kuveljić, 9 Tripković, 12 Janjušević, 16 Šutić, 20 Fićević, 26 Perić, 35 Otašević, 43 Filipović i 49 Bogićević. Trener Borca je Vladimir Stanisavljević, a Radničkog nekadašnji fudbaler Partizana Darko Tešović. Borac, dakle, u svojoj tradicionalnoj crveno-beloj opremi, Radnički u netipičnoj opremi, upravo zato što se poklapaju boje klubova, Radnički u tamno-plavoj opremi igra o meču. Nema faula, iako su mnogi domaći igrači tražili. Nastavljena igra, lopta je došla do Bogićevića. A evo sada Kuveljić, kapitena Borca, kombinacija ponovo sa Bogićevićem, brži je Varjačić koji je došao do lopte i izbacio je napred, ipak ona dolazi do igrača Borca, bit će aut za domaći tim. Meč sudi Marko Ivković iz Valjeva. Pomažu mu Marko Đuričić iz Loznice, Milorad Jovanović i Miloš Milanović iz Ćuprije. Dobar napad Borca, ali videli ste i sami kakva je to bila reakcija, čini mi se, Bogićevića. Tako da je propao ovaj napad Čačana. Upravo tako, Bogićević nije zahvatio dobru loptu i obrukao se igrač Borca. Mlad igrač Veljko Bogićević, ima samo 19 godina. Evo novog naleta Radničkog, krenuo je napred kapiten Varjačić. Duga lopta napred. Intervencija odbrane Borca, Vujasin, ponovo lopta ka Todoroviću, koji je tamo na levoj strani terena. Todorović je bio strelac u prošlom kolu protiv Slobode iz Užica, postigao je drugi gol. Jedan mlad, ali izuzetno kvalitetan fudbaler. Radnički je, dakle, dobro počeo prvenstvo pobedom na svom terenu protiv Slobode iz Užica, a Borac se obrukao na premijeri i to pred svojim navijačima, izgubio od Inđije sa 4-0. Novi napad Radničkog, koče do lopte, ipak presekao je ovo Bogićević. Duga lopta napred ka napadaču Borca, tamo je bio Tripković, Rajičević ne treba se poigravati, ipak lopta stiže do Markišića i Radnički kreće u miran napad.
Todorović gleda raspored sa igrača, lopta ka Vujasinu, dosta prostora za Vujasina. Ipak sporedili su se to igrači Borca i oduzeli loptu, na kraju prekršaj u korist Čačana. Poslednji put ovi rivali igrali su pre 3,5 godine, tačnije 14. marta 2015. godine u Superligi. Bilo je 2-0 za Borac koji je te sezone ostao u Superligi, a Radnički je napustio najviši rang takmičenja. Tada je Radnički predvodio Čačanin Neško Milovanović. Obe u toj sezoni, u obe utakmice Borac je bio uspešniji, na stadionu Čikadače bilo je 1-0 za Čačane, a ovde, kao što sam rekao, 2-0. Bila je to ipak jedna sezona za zaborav, za Radnički, koji ima dosta problema i bilo je jasno da će napustiti najviši rang takmičenja, međutim sada kragujevački tim ponovo u jednoj dobroj atmosferi. Evo sada šuta na gol, prvi udarac na gol, pomalo nesiguran Raičević, ali uspe da primiri u loptu. Perić je, čini mi se, šutirao. Dakle, prvi udarac u okvir gola u 6. minutu. Ostaje 0-0. Sada uzvraća Radnički, lopta, evo sada prilike neočekivano za Lukića, šteta. Mogao je Radnički do vođstva u 7. minutu meča, greška odbrane Borca, lopta je stigla do Jovana Lukića koji ima zaista sjajan šut, ali nije to pokazao u ovoj situaciji, ostaje 0-0. Šteta zaista, ali možda je Lukić mogao i drugačije da reaguje, da krene ka golu, odlučio se na šut i videli ste kako je završio mladi fudbaler Radničkog u akciju. Ponovo lopta na polovini Borca, Vujasin je šalje ponovo napred, biće na kraju aut za Radnički. Radnički je promenio trenera, doveo je Darka Teševića, a promenio je ekipu, odnosno na prošlu sezonu. Tešović je sa sobom doveo neke igrače koje poznaje, uglavnom su to igrači iz Beograda, Nove Pazove, Inđije. Zadržao je nekoliko igrača Radničkog, nekoliko Kragujevčana, i napravio ovaj tim od kojih se očekuje da sve to pravda na terenu, ali opasan nalet Borca, istrčao je Raičević, izbacio loptu. Nema prekršaja, Bogićević. Sam je Bogićević, dosta igrača Radničkog oko njega, prinuđen da vrati loptu nazad. Tasić šalje loptu na desnu stranu, tamo je Todorović bio. Na kraju je Markišić, odnosno Lalić, izbacio loptu van terena. Aut za Borac. Ponovo će igrači Borca ubaciti loptu na teren. Probudili su sada i navijači Borca, tako da zaista lepa atmosfera na stadionu kluba iz Čačka. Pokušaj šuta, ali izblokiran. Intervencija Varjačića. Vujasin, lopta ka Todoroviću. Dolazi Todorović do ove lopte, ali spetljao se i ona je završila u autu. Kažem, zaista lepa atmosfera na stadionu Borca u ovim trenutcima. Čuju se pesme navijača oba kluba, a i zaista prijatna atmosfera za igru, s obzirom da se igra u večernjim satima pod reflektorima.
Dolaze do lopte igrači Borca, odmah lopta ka Bogićeviću, dosta prostora za mladog igrača Borca. Na kraju lopta za golmana Radničkog Radičevića. Radičević je mlad golman, dosta se od njega očekuje u narednim godinama. Kako kaže, uzor mu je golman Bajerna i nemačke reprezentacije. Otuda i ona istrčavanja koje smo videli malo čas. Deset minuta igre u Čačku. Borac Radnički za sada 0-0. Po jedna šansa na obe strane. Evo sada je Varjačića, oboren je Varjačić, može ovo biti i žuti karton. Bogićević je folirao kapitena Radničkog i bit će ovo nova prilika za Radnički da ugrozi gol domaćina. Vujasin i Varečić pored lopte, vidjet ćemo ko će uputiti centaršut, ipak Vujasin, dobar centaršut, evo prilike, umalo da lopta završi u golu Borca, dosta sreće i za golmana Mišića. Ponovo je zapretio Radnički, ali ostaje 0-0. Mišić je dosta iskusan golman, čak je i branio za Radnički pre tačno 10 godina. Saša Mišić, stari ljubitelji futbola, navijači Radničkog sigurno se sećaju tog perioda. Dobra intervencija Varjačića koji je vratio loptu Radičeviću i Radnički kreće u novi napad. Lopta kod Vujasina koji je šalje na levu stranu ka Markišiću. Ponovo Vujasin, desno ima Varjačića. Evo kapitena Radničkog, Lukić, greši Lukić, nije stigla lopta do Ratkovića. Na kraju aut za Borac. Velika borba na sredini terena, pokušao je Todorović, ali do lopte stiže Perić. Borac kreće u napad, ali dosta blizu su igrači Radničkog. Duga lopta napred ka Bogićeviću, možda i najzapeženijem igraču Borca, ali čula se pištaljka sudije. U osledu je bio neko od igrača Borca. Vujasin, problemi za igrača Radničkog, ali ipak stiže do ove lopte. Lalić je krenuo napred. Baci se Makrišić. Vraćan lopta nazad Petroviću. Markišić pa Lalić. Evo sad od ovog pasa, ali ponovo se čula pištoljka glavnog sudije. Ipak u opsedu je bio nekog igrača Radničkog. Dakle, ništa da nije od ovog napada Kragujevčana. Teče 15. minut utakmice. Meč drugog kola Prve lige Srbije u Čačku. Borac Radnički za sada nema golova. Svi igrači sada na polovini Radničkog. Ko će doći do ove lopte?
Markišić zadrži loptu, iako je bio faul, sada se oglasio glavni sudije. Lopta za Radnički. Za sada čini mi se da je Radnički konkretniji. Više napada. Naravno, pokušat će Kragujevčani da dođu do pobede u Čačku. Borac dosta podmlađen, sa dosta problema. Naravno, reč je o dugovanjima, tako da se sve to odrazilo i na tim. Dosta mladih igrača i pitanje je koliko može Borac u ovoj sezoni. Evo sada napada Borca, lopta na levu stranu, centaršut, ali malo je tamo igrača u crno-beloj opremi. Dobro se snašao Dimitrić, iznudio prekršaj. Ponovo Radnički u napadu. Vujasin, lopta ka Laliću. Evo sada Todorovića. Markišić vraća loptu nazad. Ilić je poslao loptu ka Lukiću. Evo sada možda prilike za Radnički. Dvojica igrača Borca pored Lukića, dobar centaršut, evo šanse, Todorović je šutirao. Bio jedan igrač Borca pored njega i nije uspeo, čini se, da Todorović zahvati ovu loptu kako je želeo. Ali još jedna akcija Radničkog koja je obećavala. Kažem, za sada Radnički konkretni na terenu, ima inicijativu i opasniji u napadu. Ponovo golman Borca, Mišić, šalje loptu na polovinu Radničkog. Ona stiže do Lukića. Ratković nije došao do ove lopte, dosta igrača Borca oko njega. Ponovo lopta ka Bogićeviću, kažem, najzapaženiji sigurno igrač Borca do sada. Evo sada možda dobro napada Borca, opasno je, Rajičević je promašio loptu i ništa. Dosta sreće za Radnički. Čini mi se da je ponovo Perić šutirao. Igrač koji je zapretio u 6. minutu. Ni sada nije bio precizan, ali svemu je prethodila nesigurna intervencija Rajičevića. Mogao je Borac da kazni one akcije Radničkog koje su prethodile bez prave završnice. Ali, kažem, reč je o zaista neugodnom rivalu, iako je Borac u problemima, uvek su Čačevini bili neugodni rivali Kragujevčanima. Nije bilo prekida igre, činilo se da je Ratković zakačio loptu rukom, na kraju aut za Radnički. Sada lopta već na levoj strani terena kod Lalića. Markišić pa Todorović koji je oboren i bit će to prekršaj korist Radničkog. Evo nove prilike za Kragujevčane da ugrozi gol Borca iz prekida. Prilika da se uputi upotrebljiv centaršut. Teče 20 minut meča. Slobodan udarac za Radnički. Vujasin je centrirao. Ponovo slaba reakcija odbrane Borca, ali
prekinuta igra, lopta za domaći tim. Lopta za golmana Mišića. Rekao Pešić je jedan od najiskusnijih igrača Borca, ima 31 godinu, branio je za Zemun, Radnički iz Pirota, Čukarički, Berane, Metalac iz Gornjeg Milanovca, Mladenovac, Jedinstvo iz Užica, Javor, Slobodu, jedno vreme proveo u Bosni i Hercegovini, a iz Bežanije je došao Borac. Pre 10 godina je bio član Radničkog, kao što sam već rekao. Napad Borca, ali otići će ova lopta van terena. Teško organizuju napad igrači Borca. Ali su uspeli da u dva navrata opasno ugroze gol Radničkog. Kragujevčani kreću u napad. Izgubili su loptu, ali bit će to aut za kragujevački tim. Pokušao tamo Todorović, pored dvojice igrača Borca, umalo da prođe omaleni igrač Radničkog. Vraćena lopta golmanu Rajčeviću. Prilazimo Kuveljić. Evo sada Ratkovića, dosta prostora za igrače Radničkog. Evo možda prilike da se organizuje dobar napad. Ponovo lopta ka Ratkoviću, ali zasmetamo je tamo igrač Borca i na kraju gol out. Ljuti se Ratković. Smatra da je mogao bolje da reaguje. Mlad igrač, ima 21 godinu, Andrija Ratković. Pored Radničkog igrao je za Javor, Slogu iz Požege, Metalac i Šumadiju. Ovo je igrač koji je inače Kragujevčanin. Intervencija Petrovića, međutim Lalić nije došao do lopte. Prilika možda za igrače Borca. Ponovo centaršut. Ostala je lopta u terenu. Nova intervencija Petrovića. Tripković. Kombinacija sa Kuveljićem, ali odnosi loptu Varjačić. Ipak nije uspeo Lukić da dođe do lopte. Aut za Borac. Tasić, zatim Kuveljić. Bogićević. Kombinu igrači Borca. Na kraju lopta na desnoj strani terena. Slab centaršut. Lopta dolazi do Šutića. Međutim, greši Šutić. Lopta za Lazara Radičevića, golmana Radničkog. Lopta ka Lukiću. Ima li prekršaj za Radnički? Ima. Dimitrić je oboren. Odmah odlazi tamo kapiten Varjačić. Dimitrić je došao iz Iđije u Radnički. Tačnije, tamo je rođen, igra je za
Radnički iz Nove Pazove. Ponovo, pored lopte, Varjačić i Vujasin. U sledeći centar šut. Vujasin, intervencija odbrane borca. Biće to udarac iz ugla za Radnički. Ističe 25. minut meča u Čačku. Borac Radnički i dalje 0-0. Vidjet ćemo ko će izvesti udarac iz ugla, da li ponovo Vujasin. On je takođe bio strelac pored Todorovića u prošlom meču protiv Slobode. Postigao je gol sa bele tačke. Ponovo Vujasin, dobar centaršut, ali lopta je preskočila čak i visokog štopera Radničkog Lazara Petrovića i završila u gol autu. Ostaje dakle 0-0 u Čačku. Borbena utakmica oba tima, ali za sada nema golova. Ko će doći do lopte? Ipak mladi Tripković. Zadrži loptu Tripković, čeka saigrače, Šutić je tamo, nije uspio da centrira, ali bit će to korner za borac. Radost za malu grupu navijača, borca. Tasić. Dosta igrača pred golom Radničkog i ponovo dosta sreće za Kragujevčane. Biće to novi korner za Čačane. Sada Perić odlazi da izvede ovaj udarac iz ugla. Nova gužva pred golom Rajičevića. Ponovo intervencija odbrane Radničkog i treći uzastopni korner za borac. Ponovo će Tasić uputiti loptu pred gol Kragujevčana. Daje savete svojim igračima tamo pored aut linije trener Darko Tešović. Niska lopta, slabo izveden udarec iz ugla, ali evo nove prilike. Ponovo loš centar šut Tasića. Ovog puta lopta je preletela sve igrače i završila u gol autu. Ostaje 0-0. 28 minuta igre u Čačku. Ilić. Vujasin. Lopta ka Ratkoviću. Nije želeo ništa da rizikuje. Šutić izbacio loptu van terena. Bio je to Filipović, oprostite. Ponovo Ratković. Krenuo se, ima priliku za centar šut, odlučio se za dodavanje Markišiću, ali ipak će to biti lopta za igrače borca. Kreće u napad Fićović. Nema rešenja Fićović. Evo možda prilike za Ratkovića. Evo prilike za Todorovića. Ko će šutirati? Todorović ipak. Biće to korner za Radnički. Ponovo greška odbrane borca. Ali Radnički to nije kaznio. Izblokiran šut Todorovića. Ovog puta udarac iz ugla izvešće Varečić.
40. minut utakmice. Niska lopta, ali bit će prekršaj u korist borca. Todorović je tamo faulirao Perića. Sve se završilo sportski. Izvinio se Todorović protivniku i ponovo će Mišić poslati loptu na polovinu Radničkog. Na kraju aut za Radnički. Fićević je došao do lopte i zadržao loptu, odnosno Perić je tam bio, Kuljić je levo i dalje Perić, može biti opasno. Bogićević i on traži poziciju za šut, evo sada Kuljića. Dvojica igrača Radničkog pored njega i na kraju intervencija Varečića. Ponovo je borac zapretio, ali i dalje nema završnice Čačana. Tasić hoće do lopte, možda je bilo i prekršaj tu. Evo sada možda prilike, ko će biti brži. Ipak Filipović izbacio loptu van terena ispred Dimitrića. I novi prekršaj u korist borca. Ostaje na travi jedan igrač Čačana. Za sada fair i korektna igra oba tima. Bez dužih prekida zbog povreda i oštih statova. Mišić šalje loptu na levu stranu, tamo je Tasić. Ponovo Tasić. Duga lopta napred ka napadačima borca. Intervencija odbrane Radničkog, evo sada Varjačića. Biće to aut za kragujevački tim. Kugićević je izbacio loptu van terena. Lopta kod najiskusnijeg igrača Radničkog, Ilića. Vujasin. Gubi loptu Vujasin, nije bilo prekršaja, kaže sudija Ivković. Kombinuje tamo pored desne aut linije igrači borca. Fićević vraća loptu nazad. Evo sada možda prilike. Izblokiran centaršut Tripkovića. Na kraju aut za borac. Ljuti se tamo pored aut linije trener borca Vladimir Stanisavljević. Ponovo dobar prodor, šut i okrznula je lopta prečku, odnosno okvir gola Radničkog. 34. minut, borac je bio najbliži vojstvu. Čini se da je Perić šutirao upravo tako. Dakle, igrač koji je dva puta zapretio, a evo i sada je bio blizu pogotku. Doduše uz dosta sreće, s obzirom da je lopta zakačila nekog od igrača Radničkog. Ponovo jedan nizak centaršut, intervencija Varjačića. Novi udarac iz ugla za borac. Kuljić je tamo prišao. Ko će sada centrirati? Tasić ipak šutira, ali očigledno Tasić nije podesio ništa se sprave. Dakle, u 34. minutu obeležimo još jednu priliku za borac. Ponovo je Perić bio u prilici. Tri šanse imali su igrači borca, sve tri imao je Perić.
Radnički za sada imao jednu dobru priliku kada se šansa da ugrozi gol borca ukazala Lukiću koji je bio neprecizan. Evo sada novog naleta Krgujevčana na... Evo sada prilike, greška odbrane borca i nema gola. Neverovatno. Već sam loptu video u golu. 36. minut, najveća prilika za Radnički. I ponovo je šans je bio Lukić, o kome sam pričao baš maločas. Ostaje 0-0, zaista velika šteta, greška odbrane borca, Lukić je bio sam šutirao, ali videli ste lopte prokuvila pored desne stative gola borca. Najveća prilika za Radnički u 36. minutu. Pre toga Perić je mogao da dovede borac u vođstvo. Ali ostaje 0-0. Završnica prvog poluvremena. Teče 37. minut. Lopta dolazi do Bogićevića. Nije igrao rukom. Mladi napadač borca. Kuveljić. Krenuo se Kuveljić, vratio loptu nazad. Tamo je Tasić, odnosno Šutić, oprostite. Vraća loptu Periću, koji gubi loptu. Odmah ide lopta napred. Evo sada prilike za Ratkovića. Da li će Radnički povesti? Ne, ipak šut Ratkovića. Bio je sebičan napadač Radničkog. Ljute se i na klupi Radničkog, ali i na klupi borca. Zaista dosta grešaka domaćih igrača u odbrani. Smiruje sada sudija Gomana Mišića. Očigledno se i on ljuti zbog ovih grešaka odbranbenih igrača borca. Ali, kažem, ima razloga da se ljute i igrači Radničkog i na klupi Radničkog, s obzirom da su Lukić i Ratković za samo dva minuta propustili dobre prilike. Vidjet ćemo da li će do kraja prvog dela meča biti pogodaka. Sve manje vremena za to. Ilić. Varjačić. Sad greši Varjačić. Ipak Petrović je došao do lopte, otklonio opasnost, ali novi nalet borca Bogićević. Sada intervencija Ilića. Pokazao je Ilić svoje iskustvo. Lopta već na polovini borca. Vujasin kreće napred. Lopta na desnu stranu, tamo je sada Todorović. Krenuo je na tri igrača borca Todorović, na kraju ipak aut za Radnički. Todorović gleda raspored sa igrača, kome će uputiti loptu. Ipak, posle svega greška, lopta dolazi do Tripkovića, koji takođe greši. Varjačić. I dalje je Varjačić. Izuzetno je brz kapitan Radničkog. Oglasio se sudija Juković. I lopta će ipak pripasti igračima borca. Teče 40. minut meča u Čačku. Nema golova, 0-0, u šansama, rezultat je 3-3. Muči se igrači borca da izbace ovu loptu. Da krenu napred. Na kraju prekriše korist Radničkog.
Raptor vraćena nazad ka Iliću. Evo sada Barečića. Prišao je Kuveljić koji je napravio prekršaj. Jedan od iskusnijih igrača Borca, kapitan Kuveljić, koji ima 26 godina. Uglavnom je igrao za Borac i okolne klubove, poput Slobode i Čačka. Polet iz Ljubića, Metalca i tako dalje. Evo sada možda prilike za Borac, ipak Ilić vraća loptu golmanu Rajičeviću. Nakon toga prekršaj Dimitrića. Tasić. Greši Tasić, ali ispravlja grešku. Fićević. Lopta ka Filipoviću. Šutić. I dalje Šutić. Vraća loptu nazad. Otašević ka Tripkoviću, ali nije bilo opasnosti po gol Radničkog. Ponovo duela Otaševića i Ratkovića. Otašević je još jedan igrač koji je ranije nastupao za Radnički, dakle još jedan igrač Borca pored golmana Mišića. Pre 5 godina Otašević, štoper Borca, je bio član Krgovečkog tima. Ponovo Tasić, duga lopta napred ka Tripkoviću. Pored njega Ilić koji izbacio loptu van terena, aut za Borac. To je to iskustvo Ilića koji je igrao za više klubova u Srbiji, ali i u inostranstvu, u Portugaliji za Santa Klaru, zatim u Ukrajini. Radnički organizuje napad, Vujasin, lopta ka Todoroviću, ko će biti brži. Tamo je bio Fićević, na kraju lopta za golmana Borca Mišića. Završnica prvog poluvremena, 43. minut u toku. Hoćemo pobedu, skandiraju navijači Radničkog. Ima još dosta vremena do kraja meča. Naravno, Radnički ima priliku da obraduje i zabeleži drugu pobedu u prvenstvu. Pokušava tamo Lukić. Na kraju lopta kod Filipovića, koji greši. Ilić traži Dimitrića, evo Varjačića, dobro kombinuju igrači Radničkog. Todorović je promenio stranu, sada je na desnoj strani terena. Varjačić, prilika za centaršut, evo šanse, evo, nema gola. Ne, verovatno, drugi put sam već video loptu u mreži Borca. Hvataju se za glavu igrači Radničkog, ali ostaje 0-0 u 44. minutu. Ponovo je, čini mi se, Lukić bio u prilici. Mogao je Lukić da se proslavi u prvom poluvremenu u Čačku. Da, vidimo uzvraća Borac sa druge strane. Ali spetili su se Čačani. I dalje može biti opasno. Šut ka golu Radničkog, intervencija Rajičevića. Kaže, mogao je Lukić da se proslavi u Čačku u prvom poluvremenu. Zaista, tri velike prilike imao je Lukić, ali ostaje 0-0. Oni i Todorović su promenili strane, sada Lukić igra po levoj strani terena. Todorović je po desnoj, evo sada prilike, može li Todorović da dođe do gola, ipak ništa. Još jedna prilika za Radnički. Nadamo se da Radnički neće biti kažnjen za ove prilike. Ostaje, dakle, 0-0.
I u ovom trenutku kraj je prvog vremena, dakle nije bilo sudijske nadoknade vremena. Dakle, posle prvih 45 minuta prvog vremena meča drugog kola Prve ligi Srbije u Čačku, Borac Radnički 0-0.